Udruženje strijelaca 20. juni 1992. bilo je domaćin memorialnog turnira u streljaštvu Džemal Osmanbegović povodom Dana državnosti Bosne i Hercegovine te u znak sjećanja na predsjednika i člana ovog kluba. Dana 26. novembra ove godine smo organizovali osmi po redu tradicionalni turnir u streljaštvu, seljski vazdušni program otvornog nišana u povodu 25. novembra Dana državnosti. Odlukom Upravnog odbora Streljačkog saveza ZDO kantona, oni su stavili ovaj turnir naš kao memorialni turnir Džemal Osmanbegović u čast Džemala koji je bio sam član tog tijela Upravnog odbora i naš dugogodišnji član i predsjednik Upravnog odbora našeg kluba koji nas je prerano napustio u januaru ove godine. Ovaj turnir je posljednji turnir u ovogodišnjoj sezoni, tako da je vladalo veliko interesovanje da se prijavilo 19 ekipa sa 101 strijelac. To je nama napravilo jedan problem u samoj organizaciji turnira i gdje nam je stvarno moram istaknuti pomoć streljačkog kluba Visoko koji nam je izašao u susret i ustupio nam svoju streljanu za organizaciju takvog velikog turnira. Turnir je protekao u najboljem redu. Imali smo veliki broj linija slobodnih, tako da je sve to odrađeno u 5 serija. Ovaj turnir stvarno ne bi mogli da organizujemo bez velike pomoći gradske uprave na čelu sa gradonačelnikom gospodinom Mirzom Ganićem i privrednicima koji su dugi niz godina sponzori naši. Zapađene rezultate na turniru koji je održan u kadetskoj, juniorskoj i seniorskoj konkurenciji imali su i članovi kluba 20. juni 1992. Domaći strijelci su imali zapaženo naša strijelkinja Nežma Puščili je osvojila prvo mjesto u kategoriji seniorke, a klub kao klub je, pošto je stvarno velika jaka konkurencija, zauzeo 8. mjesto u ekipnom plasmanu. U organizaciji turnira su učestvovali svi strijelci, takmičari i članovi kluba koji su zajedničkim trudom i radom uspjeli organizovati izuzetno kvalitetan turnir.